Admiral Liza Franchetti, načelnik mornaričkih operacija Sjedinjenih Američkih Država, otkrila je da priprema mornaricu za mogući rat sa Kinom 2027. godine. Franchettijeva naglašava da je njen cilj da pripremi 80% mornaričkih snaga za borbeno raspoređivanje u kratkom roku, sa naglaskom na povećanje borbene gotovosti, tako da u slučaju potrebe mornarica može odmah da odgovori. Ključni dijelovi plana uključuju više zapošljavanja, poboljšanje mornaričke infrastrukture, ubrzavanje radova na održavanju brodova, te veće korištenje dronova i drugih autonomnih sistema. Franchettijeva ističe da američka mornarica crpi važne lekcije iz ukrajinskog sukoba sa Rusijom u Crnom moru, kao iz trenutne američke pomorske operacije protiv Huta u Jemenu. Admiral Liza Franchetti istakla je 2027. kao ključnu godinu zbog obavještajnih informacija prema kojima bi kineski predsjednik Xi Jinping mogao tada da planira invaziju na Tajvan. Iako nema dokaza da je Xi izdao naredbu za invaziju, američki obavještajni funkcioneri tvrde da se Kina vojno priprema za takvu mogućnost, navodi Geopolitika. Obavještajna tvrdnja o kineskoj invaziji na Tajvan do 2027. prvi put je iznesena 2021. godine. Plan Franchettijeve dolazi u vrijeme kada NATO i Evropska unija najavljuju jačanje vojnih kapaciteta. Andrius Kubilius, bivši litvanski premijer i prvi komesar za odbranu Evropske unije, navodi da Evropa mora biti spremna za potencijalni sukob s Rusijom u sljedećih 6 do 8 godina. Prema Kubiliusu, NATO i Evropske vojne snage trebaju ubrzati svoje pripreme za budući rat, koji bi zbog prisutnosti nuklearnog oružja mogao brzo eskalirati.